Zlatiborska specijalna bolnica Čigota jedan je od vrhunskih evropskih centara za liječenje bolesti štitne žlijeze. S obzirom na malu udaljenost od Tuzlanskog kantona te na činjenicu da se zajednički već realizuje projekat u oblasti turizma, o mogućnostima korištenja usluga ove bolnice za pacijente sa područja Tuzlanskog kantona razgovaralo se prilikom nedavne posjete delegacije vlade specijalnoj bolnici. Saradnja specijalne bolnice Čigote sa kliničkim centrom Tuzla i sa fondom zdravstva na temu pružanja usluga njihovim osiguranicima pod istim uslovima kao za naše osiguranike iz oblasti dijagnostike, terapije, oboljenja iz oblasti nuklearne medicine i programa dečijeg jastva. Dao nam je mnogo prostora da predstavimo i mi naše potencijale koje nudimo. Prije svega ću istaći Univerzitetski klinički centar Tuzla koji je, mogu reći bez lažne skromnosti, apsolutno zdravstveni brend, ne u Tuzlanskom kantonu nego u Bosni i Hercegovini, što je potvrdila i priznanje nevladnog sektora pod pokroviteljstvom Američke ambasade da je u prošloj godini Univerzitetski klinički centar Tuzla proglašen za najbolju zdravstvenu ustanovu u Bosni i Hercegovini. Prilikom susreta naglašeno je da postoje široke mogućnosti saradnje kroz kreiranje projekata koji bi bili finansirani iz fondova Europske unije. Ono što je interes, čini mi se, građana ovog dijela Srbije jeste naš međunarodni aerodrom Tuzla i mi u ovom trenutku bilježimo porast korisnika usluga našeg međunarodnog aerodroma Tuzla iz ovog dijela Srbije, obzirom da naš međunarodni aerodrom Tuzla ima nekoliko atraktivnih destinacija. Dosadašnja saradnja u oblasti turizma pokazala je dobre rezultate. O tome, rečeno je, svjedoče brojne turističke grupe sa područja Tuzlanskog kantona koje sve češće organizovano posjećuju Zlatibor.